Prijavljivanje za osnovne studije u Sjedinjenim američkim državama podrazumeva popunjavanje raznih formulara. Jedan od njih je CSS profil, online dokument koji univerziteti i koleđe koriste da procene finansijski status porodice srednjoškolaca koji se prijavljuju za studiranje i finansijsku pomoć. CSS profil je vezan za profil na sajtu collegeboard.org, lokaciji na kojoj se prijavljujete za prijemni test SAT General. To praktično znači da su korisničko ime i lozinka isti kao na sajtu College Boarda. Samom CSS profilu pristupate preko sajta cssprofile.collegeboard.org. Da li vam je potreban CSS formular? Prvi korak je da na sajtovima koleđa i univerziteta ili preko aplikacije poput Common App pogledate šta se tačno traži od vas u procesu prijave. Ako koleđi traže samo CSS, morat ćete da ga popunite i na kraju procesa da platite prijavljivanje. Ako koleđi nude opciju da popunite ISFAA, taj formular će moći besplatno da se preuzme i popuni za potrebe koleđa. CSS profil ne morate da kompletirate odmah. Možete se vraćati sve dok ne unesete sve potrebne podatke. Za potrebe popunjavanja bit će vam potrebne informacije o zaradama roditelja za 2021. godinu, poslednju kompletnu kalendarsku godinu u ovom trenutku i dodatne informacije o prihodima i rashodima u domaćinstvu. Više o tome pričamo u narednom video prilogu centra.